Dobro večer, poštovani gledalci, gledate Dnevnik televizije Mostar. U Mostaru je danas pušten u funkciju još jedan izuzetno moderan i značajan objekat. Radi se o Centru za obuku za čiju rekonstrukciju i opremanje Evropska unija izdvojila oko 1,8 miliona njemačkih maraka. Uz prigodnu svečanost, ovaj objekat danas je predat na upotrebu Mostarskom univerzitetu Džemal Bjelić. Prilog Ize Temak Sumić. Ugovor o predaji Savremenog centra za obuku Mostarskom univerzitetu Džemal Bjelić potpisali su danas gospodin Charles Schmidt u ime Ureda posebnog izaslanika Evropske unije u Mostaru, dogradonačelnik Safet Oručević i rektor univerziteta Džemal Bjelić, dr. Mustafa Selimović, u prisustvu predstavnika javnog života grada i profesora univerziteta Džemal Bjelić. Sredstva za izgradnju centra za obuku obezbijedila je administracija Evropske unije, a kompletan projekat rekonstrukcije i opremanja koštao je 1,8 miliona njemačkih maraka. Unutrašnjost zgrade je funkcionalno uređena, klimatizirana i opremljena sistemom satelitske televizije i mogućnošću dogradnje sistema internet televizije. Ovaj trening centar raspolaže audiovizuelnim jezičkim kabinetima sa najsavremenijom audio TV video kompjuterskom opremom, kabinetima opremljenim najsavremenijom informatičkom opremom te opremom specijaliziranom za kompjutersku grafiku, dvije sale za rad u radnim grupama, konferencijskom dvoranom i bibliotekom. Prilikom današnje svečanosti gospodin Charles Schmidt je izrazio zadovoljstvo početkom funkcionisanja jednog ovako modernog i značajnog centra u Mostaru. Dogradonačelnik Oručević je naglasio da ovaj grad do sada nije imao jedan ovako reprezentativan objekat i uz to istakao. Ja se nadam da će ovo biti kuća znanja, jedan izvor u kojem će poteći rijeka pametnih ljudi i obučeni ljudi u gradu. Rektor univerziteta Džemal Bjelić rekao je da će ovaj jedan od najsavremenijih centara u Europi biti mjesto gdje će se iškolovati kadrovi koji će doprinijeti bržem ekonomskom napretku Mostara i Bosne i Hercegovine i mjesto komuniciranja sa Europom i svijetom.